Naša apsolutna preporuka jeste da svi vozači tu obavezu ispune što pre, jer letnji pneumatici na temperaturama nižim od 7 stepeni gube svoju glavnu karakteristiku, a to je dobro prijanjanje. Postoji tvrđi što utiče na dužinu zaustavnog puta i vozači koji nemaju zimske pneumatike u ovom periodu rizikuju da izazovu saobraćaju nezgodu i da ugroze i sebi i drugi učesnike u saobraćaju. Treba pripremiti i pre svega iskoristiti ovo lepo vreme da pripremimo vozilo i za zimske i te, da kažemo, jesenje uslove, to jeste prekontrolisati svoje vozilo, sam taj uređaj za paljenje automobila, to jeste proveriti stanje akumulatora, stanje svih grejača, stanje motora, zatim uređaja koji koristimo kao svetlosnu signalizaciju, brisača i svih dodatnih uređaja na automobilu, a pored toga i pripremiti se za putovanje po zimskim uslovima.